Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvuje danas otvaranju Kliničkog centra Srbije nakon završene prve faze radova. Najveća i najsavremenije opremljena zdravstvena ustanova Nova Kula Kliničkog centra Srbije prostiraće se na 86.000 kvadratnih metara i 12 spratova. Vučić je na početku, zajedno sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom, direktorom Kliničkog centra Milkom Anašinom, lekarima i zdravstvenim radnicima, obišao ceo objekat. Jedino što možete da vidite na ovim instrumentima je da su Dräger nemački aparati, kazao je Vučić, na što su lekari odgovorili da su dobili najbolju opremu koja postoji. Vučić je govoreći o novim zdravstvenim ustanovama koje će Srbija dobiti, kazao i da će imati heliodrome, te da je to važna stvar koja može da spasi živote. To ljudima spasava živote, to znači da neko može da stigne iz Priboja za 45 minuta umesto za 4 sata, naveo Vučić.